U petak 22. decembra 2017. godine u prostorijama opštine Malo Crniće u okviru programa Mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine, a u okviru posljednjih mera subvencije u poljoprivredi u ovoj godini koje se odnose na dodelu visokosteonih junica, potpisani su ugovori sa 13 poljoprivrednih proizvođača stočara sa teritorije opštine Malo Crniće. Realizujemo i posljednju planiranu meru iz programa podrške poljoprivrednicima naše opštine. Potpisujemo ugovore za dodelu 13 steonih junica simentalske rase odabranim poljoprivrednim gazdinstvima. Podsjetit ću vas samo da je ovogodišnji budžet za podsticaj poljoprivrede u našoj opštini iznosio 11 miliona, znači 11 miliona su direktna davanja poljoprivrednim proizvođačima. Od toga je regresiranje veštačkog osemenjavanja izdvojeno 2 miliona dinara. Za sufinansiranje kamata na kratkoročne kredite za repromaterijal 1.900.000 dinara, za subvencionisanje nabavke priplodnih grla svinja i ovaca 0,5 miliona dinara, znači 1 milion dinara za svinje, 1 milion dinara za ovce, za podizanje novih ili obnavljanje postojećih voćnjaka i vinove loze također 1 milion dinara, 100.000 dinara je za učešće na sajmovima i drugim promotivnim događajima i najznačajnija sredstva u visini od 4 miliona dinara, su upravo za nabavku steonih junica simentalske rase iz uvoza. U skladu sa propisanom procedurom, putem konkursa izvršen je odabir korisnika. Karakteristika ovogodišnjeg konkursa je ta što je zaista povećano interesovanje naših poljoprivrednih proizvođača stočara za ovu meru, tako da smo ove godine imali ukupno 26 zainteresovanih poljoprivrednih gazdinstava za razliku od prošle godine gde ih je bilo samo 9, što znači da je ova mera dobra koju smo uveli i tera nas na to da nastavimo da i u narednom periodu, u narednim godinama pred nama, imamo istu meru. Kriterijumi za odabir gazdinstva su bili unapred utvrđeni i poznati svim učesnicima. Novina je bila ta što se ove godine, i tako će naravno biti svih narednih godina, da potencijalni korisnici nemaju dugovanja po osnovu republičkih i lokalnih javnih prihoda. Ja vam s vama zahvaljujem što svoje obaveze i poreze plaćate na vreme, jer upravo je taj novac ono što ide u budžet opštine, od čega možemo da odvojimo i da vam na ovaj način i vratimo. A šta je cilj svega ovoga? Cilj je pre svega poboljšanje rasnog sastava stada na teritoriji naše opštine i drugi takođe veliki cilj je povećanje štalskog proseka mleka, što će vama naravno ekonomski da pomogne i osnaži vas i vašu porodicu i gazdinstvo na kome živite. Vama proizvodnja mleka nije nepoznanica, zato smo i stavili jedan od uslova da ste već pre toga posjedovali grla i evo danas smo ovde da potpišemo jedan ovakav ugovor. Komisija je naravno pregledala sve zahteve, obišla je gazdinstva, onda je vršila rangiranje i utvrdila listu korisnika na osnovi mi koje danas i zaključujemo ugovore, a u ponedeljak 25.12. i grlo predamo u vaše poljoprivredno gazdinstvo. Znači, doći ćemo u svako vaše poljoprivredno gazdinstvo, očekujem da će otprilike kamion sa junicama stići tu oko 8:30 ujutru, imat ćemo ono stalno ustaljenu trasu zato što moramo da damo podatke kako će grla biti istovarana, tako mora da se i utovare, one koje se zadnje utovari prvo se istovari, krenut ćemo od Kobilja, pa imamo Kulu, Boževac, Crvjenac, Batušu, sad ne znam dalje, ali zadnje nam je u Šljivovcu. Tako da će grla biti tako i natovarana u kamion, svako grlo će imati onaj HIV broj koji ste vi dali, svako grlo će već od njih znati u koje ide gazdinstvo, tako da ne bi se sporili da li jedna bolja ili druga, ja vam tvrdim da su apsolutno sve iste, sve su iz uvoza, sve su iz Austrije, bile su u karantinu, mi smo se čuli sa dobavljačem koji je naravno dobio na javnoj nabavci i u ponedeljak očekujte da ćemo u toku dana posetiti svakog od vas i isporučiti junicu. U moje lično ime, u ime mojih saradnika, u ime opštine, ja vam čestitam svima, uz obećanje da ćemo mi, naravno, ovu meru sprovoditi u narednim godinama, evo već za koji dan i u 2018. godini, i naravno sve ostale mere koje realizuje Ministarstvo poljoprivrede, a već od iduće godine
Tu su nam i fondovi Evropske unije, ali vodeći se računom naravno pre svega o specifičnostima naše opštine. Isporuka grla svim proizvođačima koji imaju potpisane ugovore vršit će se u ponedeljak 25. decembra 2017. godine.